Porodica Kulić skoro deceniju žari i pali reality scenom, a po svemu sudeći Miljana će dobiti pojačanje najjače moguće. Tokom prethodne noći u Belu kuću uselilo se još osmoro ljudi, tačnije pored Bele kuće. Znane i neznana lica pridružila su se reality u prostorijama gde su prošle sezone bili odabrani. Ipak, ako je nešto zagarantovano kada je u pitanju jedan od najmoćnijih medijskih parova, to je iznenađenje. Milica i Željko Mitrović već godinama unazad svojim inovativnošću i maštom pokorevaju region, te od mogućeg naprave nemoguće. Stoga, apsolutno ne čudi to što će Marija Kulić, jedna od najintrigantnijih i najpopularnijih reality figura na našoj sceni, postati deo elite.